nacionalno takmičenje održano u Podgorici nedavno i vaši takmičari su zablistali punim sjajem i ostvarili sjajne rezultate. Koje takmičenje je bilo u pitanju i sa koliko takmičara je vaš klub nastupao i kakve rezultate ostvario? Takmičenje je bilo AGP Tour, to je svetska liga brazilske džiu-džitsu u organizaciji AGP ili IFP, organizacija iz Abu Dhabija. Ovo takmičenje je bilo u Podgorici, bilo je istovremeno jedno veliko takmičenje u Istanbulu, a sad ko je kako prijavljivao takmičari, kako se prijavljivao ekipe, ali tog vikenda su bile takmičenje u Istanbulu i u Podgorici, mi smo otišli za Podgoricu, otišlo nas je 10 takmičara, zato što je put bio malo kompleksniji nego u Nišu 23. marta ove godine, gde smo imali 20 takmičara i od tih 10 takmičara bilo je 6 odraslih i 4 dece. Kako su oni rezultate ostvarili? Pa dobre rezultate, fino. Uzeli smo 3 zlata i 4 srebrne medalje. Što se dece tiče, uzeli smo 2 zlata i što se tiče odraslih, 1 zlato i sve 4 srebrne medalje. Tako da zadovoljni smo. To je naše drugo takmičenje, veoma smo zadovoljni. Kakav je bio kvalitet samog takmičenja i ostali takmičara koji su nastupali? Bilo je dobro. Za nas je sada sve dobro, jer smo nova škola, ali ipak predstavljamo veliko ime, Gracie Bahu, jedna od najboljih, ako ne i najbolja škola za brazilsku džiu-džitsu u celom svetu. Tako da nije bilo veliko obime takmičenja kao u Nišu, gde je bilo oko 350 takmičara iz 40 nešto ekipa, sada je bilo možda oko 250 takmičara iz 20 nešto ekipa, ali za nas je svako takmičenje jedno veliko iskustvo koje stičemo za dalja nadmetanja gde ćemo da idemo tokom sledećeg godina. Kada ste pomenuli takmičenje u Nišu, to je bilo i prvo zvanično na kome su vaši takmičari nastupali. Koliko je njima samo nadmetanje i sam nastup pomogao u sticanju iskustva pred Podgoricu i naravno naredni period gde se takođe očekuju dobre rezultate? Pa pomoglo im je dosta. Sami tim takmičenje jedno veoma veliko iskustvo. Tu u stvari mi vežbamo tokom cijele godine da bismo otišli da se izmerimo tačno sa ljudima koji isto to rade. Tako da jedno veliko iskustvo i tačno se tamo vidi gde smo, vide se vrline, nedostaci, mane, tako da posle takmičenja radimo jednu veliku analizu svih nas, da vidimo gde smo grešili i da poradimo na tome da na sledeću takmičenju budemo bolji. Koliko polaznika ima škola brazilske džiu-džitsu u Trsteniku? Škola ima 3. jula, bit će godinu dana sa radom, ima oko 35 do 40 odraslih i oko 40 dece.